Premijeri Republike Srpske i Federacije BiH i predsjedavajući Savjeta ministara BiH na današnjem sastanku u Istočnom Sarajevu obavili su konsultacije o preostalih 7 odgovora na pitanja iz upitnika Evropske komisije da bi se omogućilo da se u narednih nekoliko dana dođe do konačne verifikovane verzije na Kolegijumu za Evropske integracije. Dakle, uradili smo veliki dio posla. U principu mogu da kažem da smo postigli dogovor o svim pitanjima, sada je neophodno da se određeni set pitanja provede kroz sistem koordinacije, dakle imamo jedan proceduralni dio koji moramo da ispoštujemo. Dakle, zaista se nalazimo u završnoj fazi ili u proceduri završnog koraka jednog vrlo kompleksnog i složenog posla kao što je priprema odgovora na 3242 pitanja koja će u konačnici imati preko 25.000 stranica odgovora i na domaćim jezicima i na engleskom jeziku. Na osnovu današnjih sugestija i komentara o određenim pitanjima o kojima još nedostaje usaglašavanje, dogovoreno je da se do petka 19. januara sačini prečišćeni tekst koji će biti predmet izjašnjavanja. Mislim da ćemo ovaj posao uskoro privesti kraju, da sad ne vidimo nikakvu preveliku prepreku, da ono što je bilo sporno, što je bilo otvoreno, da smo našli određena rješenja. Mene samo raduje da od 3242 pitanja danas je bilo na tapetu 7 i mislim da smo i njih, da kažem, stavili iza sebe i da ostaje još samo tehnički, da kažem, problemi, da se to sve kroz, onako kako zahtjeva mehanizam koordinacije, prometne kroz procedure i da, znači, kažemo da smo taj jedan veliki, veliki dio posla završili. Postoji nekoliko pitanja uz koja će Evropskoj komisiji biti dostavljeni originalni komentari institucija s obzirom na to da postoje određena različita poimanja ili stavovi. U ostalom, mi se i konsultujemo kroz sav ovaj naš rad i sa predstavnicima Evropske komisije, odnosno delegacijom Evropske unije, tako da su oni upoznati sa načinom kako će ti odgovori biti dostavljeni. Zadovoljstvo što smo danas uradili dosta posla, što su sada timovi dobili jasan zadatak da prečišćeni tekst dostave do petka i da ćemo u narednih nekoliko dana imati verifikaciju svih ovih odgovora kako bi mogli konačno da budu i upućeni. Nakon sastanka je rečeno da će u narednih nekoliko dana biti završeni svi odgovori na upitnik Evropske komisije, a potom slijedi verifikacija i tehnička priprema za dostavljanje odgovora Briselu.